Zdravo svima, danas ćemo vidjeti jednu zanimljivu šahovsku minijaturu koja je otpočela Daminim gambitom i još jedna partija iz danskog šampionata. Inače, partija se nastavila skakačem C3, skakačem F6, pešakom E3, C6, slijedi A3, slijedi skakač E4, beli razvija lovca na polju D3, a crni lovca na polju D6, beli mala rokada, crni skakač D7, lovac D2, mala rokada, B4, G5, nakon čega beli odlučuje da povuče nazad skakača na E1, a crni nastavlja igru pešakom G4. I šta se dalje dešavalo? U narednom potezu beli igra F3 pešakom. Ideja je forsiranje crnoga ili da menja figuru ili da se povuče svojim skakačem. Ali nalazimo se nakon ovog poteza u kritičnom momentu igre. Šta će učiniti crni u narednom potezu? On se odlučio za napad i odlučio se za žrtvu. I to je naravno bio najbolji potez u ovoj partiji. Lovac uzima pešaka H2. Plašeći se šta će se dogoditi, beli u ovoj poziciji odlučuje se da ne ukloni ovog lovca, već igra kraljem H1 i naravno dolazi na udar dami, dama H4, posle čega shvata da gubi i predaje ovu partiju. Očigledno da mu nema spasa. Pretnja je sasvim jednostavna, skakač G3 u narednom potezu i to je, kao što vidite, mat. Tako da bilo šta da igra, može igrati skakač uzima skakača ili igrati pešak uzima skakača, isti je rezultat. U slučaju, evo, jedna od tih varijanti, pešak uzima, šta se događa pomeranjem lovca? Otkriveni šah, kralj ima samo G1 da bi dama matirala, tako da bi se ova partija jako brzo završila. Ako se vratimo na onaj potez, vratit ćemo se na potez F3. Taj potez je bio loš što je učinio, pomogao jednostavno crnome da ostvari svoje planove, a naravno, nakon one fantastične žrtve, čak i šta više da je kralj u nekom slučaju uklonio ovog lovca, šta mislite da li bi isto se dogodilo što se dogodilo u našoj originalnoj partiji? Pa naravno da, usledio bi prvo napad damom, šah, posle čega nema se kud osim nazad na G1 i jednostavno bi crni igrao pešakom G3, zatvorio bi prosto belog kralja, tako da beli nema kud, može čak šta više i da pokuša da žrtvuje topa, ne bi li stvorio prostora, prvo bi došao na udar pešaku nakon ovog gubitka, povuku se ipak na polje F1, sada bi došao na udar dami i kada se čini da se izvukao, usledila bi samo promocija pešaka, što je zanimljivo, ili u damu, ili čak šta više u lovca i to bi takođe bio mat i naravno pobjeda crnoga. Vraćamo se još jednom nazad, nakon pešaka G4, najbolji potez je ipak bio skakač uzima skakača E4 i to bi svakako promenilo dalji tok ove igre. Ali šah je misaona igra i nekad se izgubimo u tim mislima. Toliko, hvala.